Ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pokrajinska vlada održala je danas prvu sednicu nakon izbora na kojoj su radi obezbeđivanja efikasnijeg rada obrazovana stalna radna tela, Odbor za ekonomska pitanja i budžet, Odbor za javne službe, Odbor za propise i upravu, Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i Komisija za odbranu i bezbednost. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da se već naredne sedmice pokreću aktivnosti na pripremi pokrajinskog budžeta za 2021. godinu sa ciljem da se predlog budžeta utvrdi u zakonskom roku, dakle do 20. novembra. U Srbiji je u posljednjih 24 sata testirano 11.004 građana, a registrovano 1.545 novih slučajeva COVID-19, što predstavlja rekordan broj obolelih u jednom danu. Od posljednjeg preseka preminulo je još 5 osoba. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Marijan Ivanuša izjavio je da je epidemiološka situacija u Srbiji vrlo ozbiljna, kao i da se očekuje da će se stanje pogoršavati i u narednim nedeljama. Epidemiolog Branislav Tiodorović izjavio je danas da se ne postavlja pitanje zatvaranja škola i vrtića i da je to stav koji postoji i u Evropi. Izmenama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, koje priprema radna grupa vlade Srbije, biće propisano da komunalna milicija izdaje prekršajni nalog za nepoštovanje propisanih mera za sprečavanje širenja virusa COVID-19. To znači da će komunalna milicija građanima moći da izda prekršajni nalog ukoliko ne nose maske na propisanim mestima za plaćanje kazne u iznosu od 5.000 dinara, roku od 8 dana mogu da plate umanjenu za pola u iznosu od 2.500 dinara. U nedelju 1. novembra u Staroj Pazovi će biti održan koncert kamernog orkestra Gudači Svetog Đorđa. Kao veliki kamerni ansambl koji postoji od 1992. godine i u početku je bio sastavljen od studenata na Muzičkoj akademiji u Beogradu, a idejni tvorac je bio violista i dirigent profesor Petar Ivanović. Sada je ovo profesionalni ansambl koji je imao koncerte po svim kontinentima, ima brojne audio i video snimke i u nedelju dolazi po prvi put u Staru Pazovu. Gudači za sobom imaju preko 1600 koncertnih nastupa u zemlji i inostranstvu. Njihov repertoar obuhvata dela iz različitih stilskih epoha, od baroka do savremene muzike, a za ovaj koncert su pripremili dela slovenskih autora, Stravinskog, Čajkovskog i srpskog kompozitora Zorana Erića, pod dirigentskom palicom Daniela Gajsa iz Nemačke. Koncert u Staroj Pazovi u pozorišnoj sali počinje u 20 časova u sve mere prevencije, a gledaoci će moći da ga prate u direktnom prenosu na RTV Stara Pazova, kao i na Facebook stranici Centar za kulturu Stara Pazova. Stefan Subotić iz Belegiša, mladić od 22 godine, bori se protiv limfoblastične leukemije i potrebno je da u narednih 30 dana sakupi 130.000 evra kako bi ostao živ. Za pobedu nad bolešću potrebna je još jedna transplantacija koštane srži koja košta 130.000 evra i koja se mora uraditi početkom decembra. Najjednostavniji način da pomognemo Stefanu je da svako pošalje poruku sadržine 360 na broj 3030. Pozivamo sve pojedince, organizacije, stranke, udruženja, sportiste da se dodatno angažuju u sakupljanju sredstava. U 15. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu fudbaleri Dunava igraju u Zrenjaninu protiv ekipe Radničkog, a Omladinac u Banatskom Velikom Selu igra sa ekipom Kozare. U nedjelju u Staroj Pazovi Jedinstvo će dočekati ekipu Bački 1901 iz Subotice. U 13. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u Belegišu će se odigrati mali opštinski derbi između Podunavca i Jadrana iz Golubinaca. Radnički će gostovati ekipi Jedinstva u Salašu Noćajskom, a Sremac u Erdeviku igra sa Slogom. U 4. kolu rukometne Superlige za žene ekipa Mladosti u Novoj Pazovi dočekaće ekipu RTB Bor. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme, povremeno sa kišom, vetar slab i umeren na istoku i jak severozapadni, najniža temperatura od 5 do 10, a maksimalna dnevna od 14 do 18 stepeni. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova.